Povodom primjene zakona o arhivskoj građi i arhivskoj delatnosti, Istorijski arhiv Kruševac i Regionalna privredna komora Rasinskog okruga organizovali su savjetovanje u Centru za kulturu Brus. Savjetovanju je prisustvovao veliki broj privrednih subjekata sa teritorije Bruske opštine. Ispred lokalne samouprave prisutnima se obratio šef odseka za društvene delatnosti i lokalni ekonomski razvoj Nikola Zbiljić. Prvo bih hteo da se zahvalim našim uvaženim gostima iz Regionalne privredne komore Kruševac i Istorijskog arhiva. Takođe, zahvaljujem se i vama učesnicima seminara iz javnih preduzeća i ustanova sa teritorije opštine Brus. Vidim da tu ima i predstavnika iz privatnog sektora. Drago mi je što ste danas ovde. Nadam se da će vam današnje predavanje biti korisno. Uzimajući u obzir da dosadašnji zakonski okvir nije uređivao brojna pitanja koje su bila od značaja za rad arhiva, navedenim zakonom se, prema rečima Marije Vesković iz Regionalne privredne komore Kruševac, uređuje sistem zaštite, uslovi i način korišćenja arhivske građe i dokumentarnog materijala, organizacija, nadležnost i delatnost arhiva u Srbiji. Ovaj zakon je počeo da se primenjuje od 2. februara 2021. Inače, on definiše način čuvanja i korišćenja arhivske građe i arhivskog materijala. Takođe, definiše ulogu Arhiva Republike u cijeloj ovoj priči. Kada je u pitanju ovaj zakon, ja bih samo napomenula da jedan član zakona koji je vrlo bitan i koji je interesantan za sve, kaže da su imaoci i stvaraoci istorijske građe dužni da prepisku arhivske knjige dostave nadležnom arhivu do 30. aprila tekuće godine za prethodnu godinu. Ovim novim zakonom donete su mnoga pravila. Mi smo kao komora prepoznali da je privrednicima potrebno da usaglase svoje sadašnje stanje sa zakonom koji je donet i videli da za nepoštovanje ovih pravila postoje jako rigorozne kazne. Ovaj zakon je podjednako namenjen svim pravnim licima u Republici Srbiji, bez obzira da li se oni nalaze u privatnom ili u javnom sektoru. Podsjetimo, za neispunjavanje obaveza iz pomenutog zakona pravno lice može biti kažnjeno novčanom kaznom od 50.000 do 2 miliona dinara, a odgovorno lice privrednog subjekta kaznom do 150.000 dinara.